U programu rada gradonačelnika Trebinja i Gradske uprave za 2024. godinu jasno se vidi da je ova godina predizborna, budući da je 80% sredstva za ulaganje osigurano kreditnim zaduženjem, mišljenje je trebinjska opozicija. Mirko Ćurić, gradonačelnik Trebinja, rekao je da će u 2024. godini početi realizacija mnogih projekata za koje je grad Trebinje izdvojio preko 20 miliona konvertibilnih maraka. Ono što je veoma važno, veliki broj projekata je planiran da se uradi, veliki broj projekata je već započet u 2024. godini. Neke smo također i nastavili da radimo iz prethodnog perioda. To su višemilionski projekti, preko 20 miliona konvertibilnih maraka u ovoj godini će grad Trebinje da direktno ili indirektno prati. Neke od investicija možemo da nabrojimo, to su znači putna infrastruktura, također priključci za novu bolnicu, nastavak radova u duhovnom centru Mrkonjići, nastavak radova sistemu vodosnadbijevanja, navodnjavanja. Opozicija tvrdi da je SNSD u Trebinju ovakvim planom i programom rada gradonačelnika i gradske uprave ušao u kampanju, budući da je 80% sredstava predviđenih za realizaciju projekata kojima je govorio gradonačelnik Ćurić obezbijeđeno kreditnim zaduženjem. Kao što vidite, mi smo već ušli u predizbornu kampanju. Znači, ovdje je program rada gradonačelnika predviđen, napravljeni su znači ogromni projekti, međutim, nažalost, 80% projekata ide iz kredita. Znači, imamo tamo znači stari grad, kompletni kredit, Mrkonjići, znači duhovni centar, komplet kredit, vodosnadbijevanje, komplet kredit. Znači, preko 70% projekata je će se realizovati iz kredita. Mene samo interesuje, znači, da nije kredita koji je digao grad prije dvije skupštine, znači, na što bi ličio taj plan rada gradonačelnika. I sljedeća, znači, zaključak je zaduži se pa vladaj. Kako vidim, već gradonačelnik kaže da ima još prostora za zaduživanje, pa vjerovatno već je tu namjera, jer oni se bez kredita više ne mogu vaditi, to je neko vrzino kolo u koje su ušli. Nažalost, idemo znači samo ka zaduživanju, da se domaćinski poslovalo, ja sam malo prije u diskusiji rekao, ovaj grad bi imao sada na računu više nego što je zadužen. Na dnevnom redu 22. sjednice Skupštine grada Trebinja našlo se 20 tačaka, a između ostalog diskutovalo se o pojedinačnim programima rada javnih ustanova i preduzeća čiji je osnivač grad Trebinje, kao i o usvajanju statuta javnog preduzeća Slobodna zona Trebinje.